U današnjem video radu analiziramo da li Rusija ponovo pokreće projekat glavnog borbenog tenka radnog naziva Crni orao i zašto bi to uradila. Naime, kako navodi ruski Telegram kanal Tenkisti Južnog vojnog okruga, očekuje se da će ruska oružana sila u zoni specijalne vojne operacije u narednom periodu dobiti tenkove Crni orao koji su se nekada smatrali perspektivnim. U prilog tome govori izjava Dmitrija Medvedeva, zamenika predsjednika Saveta bezbednosti Ruske federacije, da preduzeće ruskog vojno-industrijskog kompleksa planiraju ove godine da proizvedu i modernizuju najmanje 1500 oklopno-borbenih vozila, a među njima i glavne borbene tenkove u različitim modifikacijama. Projekat ovog glavnog borbenog tenka je razvijan sredinom 1990. godina i predstavlja pokušaj Rusije da napravi naslednika tada najmodernijeg ruskog tenka T-80U. Ovaj tenk nije modern kao T-90M Proboj 3 ili T-14 Armata, ali je daleko moderniji od bilo koje modifikacije tenka T-80. A po čemu je moderniji od tenka T-80 i malo manje modern od tenkova T-14 i T-90M? Glavni borbeni tenk Crni orao ili ti objekat 640 Černi orel i 1990-ih razvio Omski transportni inženjerski biro za projektovanje ili Omsk Transmaš, glavni konkurent jedinom preostalom tenkovskom zavodu u Rusiji, Uralvagon zavod. Prvi prototip tenka koji se u to vreme smatrao perspektivnim predstavljen je 1997. godine i iste te godine ovaj tenk nije prošao fazu prototipa. Imao je modifikovanu šasiju od osnovne verzije tenka T-80U i kupolu novog dizajna koja je bila besposadna, što se može primetiti i po spljoštenom prednjem delu kupole koja je u stvari predstavljala daljinski upravljanu borbenu stanicu. Kasnije je napravljen i prototip sa kupolom postavljenom na šasi od 7 točkova, međutim i ova verzija tenka ipak nije ušla u serijsku proizvodnju. Glavnu vatrenu moć i njegovu prednost u odnosu na tenkove T-80 i kasnije T-90 predstavljala je zamena topa 2A46 kalibra 125 mm većim topom haubičkog kalibra 152 mm. Novo glavno naoružanje je upareno sa mitraljezom kalibra 7,62 mm i automatskim protivijonskim mitraljezom Kord kalibra 12,7 mm. Posadu tenka Crni orao čine 3 člana koji su smešteni u prednjem telu tenka u balistički zaštićenoj kapsuli kao i kod tenka T-14 Armata. U zadnjem delu daljinski upravljane kupole nalazi se automatski punjač. U zadnjoj niši te kupole su smeštena visoko eksplozivna punjenja i granate, dok su u karuselu automatskog punjača samo dvodelna municija sa manje eksplozivnim punjenjem, čime se dodatno štiti posada od eksplozije municije u samom tenku. Ovaj novi automatski punjač je takođe omogućio upotrebu duže podkalibarne municije, zbog toga što nije ograničen dimenzijama karusela automatskog punjača, što je kao rezultat omogućilo povećanu penetraciju protivničkih tenkova. Osnovni oklop tenka Crni orao je dodatno pojačan korišćenjem eksplozivno-reaktivnog oklopa Kaktus na kupoli i kontakt 5 na bokovima tenka, što se vidi na prikazanoj fotografiji. Borbena težina tenka iznosila je 48 tona, a za pogon je koristio novi gasno-turbinski motor GTD 1400 snage od 1400 konjskih snaga. Zbog ove činjenice, specifična snaga Crnog orala premašila je 29 konjskih snaga po toni, nadmašujući zapadne tenkove treće generacije snage 20 do 25 konjskih snaga po toni. Na uređenim putevima tenk Crni orao razvija maksimalnu brzinu od 80 km/h, a njegova autonomija bez dodatnih eksternih rezervoara za gorivo je više od 500 km. U aprilu 2011. godine prvi zamenik načelnika glavne uprave oklopnih jedinica Ruskog ministarstva odbrane, general major Jurij Kovalenko, je izjavio da je za novi osnovni borbeni tank Ruske federacije
izabran tank T-14 Armata, a da će na njemu biti korišćena tehnička rješenja koja su razvijena za tank Crni Orao. Do danas nema podataka da je tank Crni Orao proizveden u većem broju od par primjeraka za testiranje, ali ako Rusi smatraju da je jednostavnije proizvesti tank najnovije 4. generacije po prihvatljivoj ceni, koji bi bio nadopuna malobrojnim tenkovima T-14 Armata, koji koštaju ne manje od 7 do 8 miliona dolara po tenku, onda je moguće da će se oni pozabaviti i proizvodnjom Crnog Orla.